Štab za vanredne situacije opštine Žagubica zasedao je 10. marta u večernjim časovima. Sednici štaba, na čijem čelu se nalazi predsjednik opštine Žagubica Safet Pavlović, kao komandant opštinskog štaba za vanredne situacije, prisustvovali su svi članovi. Kako je istakao komandant Safet Pavlović, hitnu sednicu štaba sazvao je na osnovu odluke Vlade Republike Srbije koja je proglasila vanredno stanje na teritoriji cele Srbije, kao i na osnovu upozorenja sektora za vanredne situacije kako bi se upoznao sa trenutnim stanjem na vodotocima i procenio stepen rizika od poplava usled porasta površinskih i podzemnih voda na teritoriji opštine Žagubica. Na osnovu dosadašnjeg iskustva, kritične tačke su bile naselje Sige i priobalje reke Mlave na izlazu iz naselja Žagubica. Međutim, štab je konstatovao da je trenutno stanje na teritoriji opštine Žagubica redovno i da ne postoji opasnost. Posle uvođenja vanredne situacije na teritoriji cele naše Republike Srbije, opštinski štab za vanredne situacije opština Žagubica je večeras održalo prvu svoju sednicu štaba za vanredne situacije. Svi su upoznati i došli smo do zaključka da je trenutna situacija na teritoriji naše opštine bezbedna. Svako je ponaosob dobio svoje zadatke koje mora da ispunjava u toku vanredne situacije i također smo uveli i dežurstvo tokom 24 časa za teritoriju opštine Žagubica. Zbog odlaska u penziju Slavoljuba Cojkića, načelnika štaba za vanredne situacije u opštini Žagubica, štabu je dostavljen dopis sektora za vanredne situacije Požarevac u kome se predlaže da se za vršioca dužnosti načelnika kriznog štaba u Žagubici postavi Radiša Simeonović, komandir vatrogasne jedinice. Predloženi vršilac dužnosti načelnika štaba rekao je da se stanje na terenu kontinuirano prati, svi subjekti su maksimalno spremni da reaguju u slučaju potrebe, a ostvaren je visok stepen međusobne koordinacije. Štab za vanredne situacije opštine Žagubica večeras je zasedao i ustanovili smo da imamo dovoljno materijala, imamo dovoljno vreća za pesak, imamo dovoljno građevinskih mašina koja bih u slučaju izlivanja vode iz svog korita odmah bi se uključivala u saniranju i spašavanju naših građana i njihovih materijalnih dobara. U svim naseljima u kojima postoji mogućnost izlivanja reka, poverenici će neprekidno nadgledati vodotoke i obaveštavati štab za vanredne situacije koji će po potrebi reagovati u skladu sa operativnim planom odbrane od poplava. Također se obaveštavaju svi građani da se za sve potrebne informacije mogu javiti predsjedniku mesne zajednice u svom naselju koji je ujedno i poverenik kao i dežurnom članu opštinskog štaba na telefon 012 7643 153. Štab za vanredne situacije biće dežuran 24 časa dnevno.